Američko ministarstvo odbrane saopštilo je da su razarači američke mornarice pozicionirani u regionu Bliskog istoka ispalili desetak projektila presretača na rakete koje su ispaljene iz Irana na Izrael. Pentagon nije naveo da li su iranski projektili oboreni. Da sve bude još indikativnije, agencija Shafakna tvrdi da je u napadu uništeno više od 20 izraelskih aviona F-35. Najmanje 80% lansiranih projektila navodno je pogodilo predviđene mete. Američka vojska u tom području nije koristila nikakva druga sredstva, izjavio je portparol Pentagona Patrick Ryder, ocenivši da je reč o značajnom iranskom napadu. Neimenovani američki zvaničnik ranije je rekao da će SAD podržati Izrael kako bi se odbranio od svih nadolazećih raketa. Iz Pentagona je također saopšteno da SAD nisu dobile nikakvo upozorenje od Teherana pre nego što su rakete ispaljene na Izrael i da su saznanja o neposrednom napadu dobili zahvaljujući američkim i savezničkim obaveštenim službama. Iranska revolucionarna garda saopštava da je lansirala više od 100 raketa na Izrael kao odgovor za ubistvo političkog lidera Hamasa Ismaila Hanijeja, lidera Hezbolaha Hasana Nasrallaha i zamenika komandanta operacija korpusa Iranske revolucionarne garde Abasa Nilforushana.